Predsednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković posjetio je u ponedeljak 29. avgusta opštinu Rudo, gdje je sa načelnikom Dragoljubom Bogdanovićem razgovarao o realizaciji novih projekata u opštini Rudo. Tokom svog obraćanja rekao je da će vlada nastojati podržati poslovnu inicijativu firme Inmold iz Srbije da krene sa investicijom vrijednom 3 miliona evra u Rudom. Višković je također istakao da će vlada, nakon što bude završena projektna dokumentacija, donijeti odluku o finansiranju puta od Rudo ka graničnom prelazu Uvac sa Srbijom, koji će cijelom dužinom prolaziti teritorijom Republike Srpske. Kao što sam već rekao i u Čajniću danas kad sam boravio, u mom planu rada ili u mom protokolu da obiđem sve lokalne zajednice, nisam bio u zvaničnoj posjeti ovdje u opštini Rudo, iako sam dolazio, uslovno rečeno, jednim tužnim povodom ovdje prije možda skoro i 2 godine, ali danas sam u zvaničnoj posjeti u lokalnoj zajednici. Kao što je načelnik rekao, mi imamo saradnju i ako ne dođemo, ali je dobro da dođete, ipak kad vidite na licu mjesta, onda drugačije te razmišljate o samoj toj lokalnoj zajednici, o samim problemima. Ako vam neko sad govori o graničnom prelazu Uvac koji povezuje ovu lokalnu zajednicu sa Srbijom, odnosno sa Pribojem, onda vidite, to je tamo negdje. Ali evo, imao sam priliku da sad odavde, kad bi krenuli iz Rudog prema graničnom prelazu Uvac, 3 puta ulazite u Republiku Srpsku i Srbiju i obrnuto. Sada je naša želja, to je prije svega želja ovih ljudi koji ovdje žive na čelu sa predsjednikom opštine, da mi sagradimo putni pravac o kome je načelnik govorio, da faktički u jednom komadu ili da kažem čitavom teritorijom Republike Srpske dođemo iz Rudog do graničnog prelaza na Uvcu. I time se onda otvara dalje i prema Srbiji, i prema Crnoj Gori, tako da bi opština Rudo u tom momentu zaista bila otvorena u punom kapacitetu i za buduće investitore i za budući razvoj. Ja sam skupa sa načelnikom skoro prije 2 godine primio u posjetu u Banja Luci načelnika skupa sa ovim investitorom iz Srbije, koji ima zaista respektabilnu proizvodnju i u Požegi i u Priboju. On ima želju da investira u ovoj lokalnoj zajednici, u njegovim pogonima u Priboju, i danas radi određeni broj zaposlenih ljudi iz Rudo koji imaju organizovani prevoz, i zaista sam oduševljen kako čovjek domaćinski razmišlja na način da on već na taj način priprema potrebnu radnu snagu za svoj pogon ovdje u Rudo. To bi trebalo da se desi na prostorima bivših autodijelova Rudo, koji su u stečaju, koji su godinama, da kažem, bili u problemima. Pošto stečaj je nešto što ne možemo da utičemo baš pretjerano na samu brzinu, očekujemo zaista ovih dana, bar prema informacijama iz nadležnih sudova, imamo informacije da će vrlo brzo se i ta procedura završiti i da će ovaj čovjek biti u poziciji da već krene sa investicijom, koja je investicija negdje preko 3.200.000 eura. U prvom bi zaposlio preko 100 radnika sa perspektivom da to bude i 3 puta više, što bi u budućnosti faktički riješili problem zapošljavanja u ovoj lokalnoj zajednici. I ja sam čovjeka i danas, on je tu među nama, evo sada ćemo i popiti piće. Jednostavno, ponovo sam htio da se vidim sa njim skupa sa načelnikom, da mu pružim podršku, da zaista izrazim žaljenje zašto smo izgubili skoro 2 godine zbog tih procedura na koje nisam mogao uticati ni ja ni načelnik. On to razumije, u toku je, ima sve informacije, i znači čovjek koji zaista i ovog momenta ima namjeru da ovdje uslovno rečeno realizuje tu svoju investiciju, koja je
po meni značajna investicija za Republiku Srpsku, a ne za ovako malu lokalnu zajednicu. Dotakli smo se i, da kažem, jednog gorućeg problema ove lokalne zajednice, a to je problem Komsara i hotela koji se nalazi ovde u samom centru opštine i započete hidrocentrale Mrsova. Mi pokušavamo da vlada Republike Srpske skupa sa Serdarovim i sa tim ljudima na neki način to pitanje rješavamo, to je u paketu i ugljevik i ovaj ovde dio. Ako dođemo do nekog zajedničkog rješenja, onda će to u paketu biti rješenje i u nekom budućem periodu, ako bi došli do pozitivnog ishoda, onako kako smo mi zamislili, da preuzmemo ove objekte uz određenu naknadu, znači ovaj hotel bi bio na korištenju samoj opštini u Rudom, a što se tiče hidrocentralne Mrsovo, naša elektroprivreda je spremna da preuzme taj kapacitet i da iz vlastitih sredstava nastavi gradnju, ne samo Mrsovo 1, nego i Mrsovo 2, to je na rijeci Lim, znači ima potencijal vodni i zaista je šteta što i do sad eto nismo uspjeli da tu investiciju privedemo kraju. Ali ono što je po meni zaista prvi prioritet, i to sam razumio načelnika i njegove saradnike, da im pomognemo i mi ćemo sigurno u plan rada javnog preduzeća Puteve već da ugradimo ovaj putni pravac od Rudog prema graničnom prelazu Uvac, da sagradimo taj putni pravac teritorijom Republike Srpske. Nemamo još gotov projekat, projekat će biti završen negdje u naredni možda 20-ak dana, tada ćemo znati i cijenu i ono što je važno, nećemo imati neki pretjeran problem sa eksproprijacijom, jer većina zemljišta kojima bi se protezao taj put prema Uvcu i u suštini u vlasništvu Republike Srpske, odnosno lokalne zajednice. Tako da ne bi po tom dijelu imali probleme sa imovinsko-pravnim odnosima. Neka preliminarna procjena izgradnje tog putnog pravca je negdje između 3,5 i 4 miliona maraka i to bi se radilo u naredne 2 do 3 godine, znači evo da kažem milion maraka godišnje. Onog momenta kad budemo imali projekat, mi ćemo na vladi prihvatiti da iz budžeta Republike Srpske u naredne 2 godine odvojimo sredstva kako bi lokalna zajednica, odnosno naše javno preduzeće Putevi, moglo da ide u proces javne nabavke. Onog momenta kad se okonča javna nabavka i izabere izvođač, žao mi je, vjerovatno ulazimo malo i u taj zimski period, ali ono što smo saglasili danas i ja i načelnik, da bi bilo dobro i za lokalnu zajednicu, za nas sve, da provedemo sve procedure i da budemo spremni za početak iduće građevinske sezone i da krenemo sa radovima u punom kapacitetu od proljeća iduće godine. Tako da ostaje i dalje opredjeljenje vlade Republike Srpske da u punom kapacitetu pomaže i ove rubne, manje opštine koje su izuzetno, izuzetno strateške i značajne za Republiku Srpsku. Načelnik opštine Rudo, Dragoljub Bogdanović, je zahvalio premijeru na poseti i ukazao na dosadašnju dobru saradnju ove lokalne zajednice sa vladom Srpske. Stvarno imam ovaj izuzetnu čast što je danas predsjednik vlade gospodin Višković u našoj maloj opštini. Normalno od svakog susreta očekujem neki dobrobit za ovaj narod ovde i mislim da idemo u dobrom pravcu. U načelu smo dogovorili i oko puta koji vodi od Rudog do Mioča, također predsjedniku vlade sam se zahvalio na svoj pomoći i dosadašnjoj koja je bila prisutna i da kažem i nesebično, jer evo u zadnjih samo možda mjesec dana mi smo blizu 200.000 dobili sredstava za koje kakve projekte koje ovdje izvodimo. Normalno, ključna stvar
za opstanak opštine Rudo i ovoga naroda i zapošljavanje takođe. Tu je i čovjek koji je vlasnik sada autodijelova, odnosno treba da bude zvanično vlasnik, tako da rešavanjem pitanja autodijelova rješava se pitanje čitavog ovog kraja. Tako da, eto, to je jedna stvar za koju ćemo imati podršku naše vlade i ne samo za to, nego što sam god tražio, što mi je god trebalo, imao sam razumijevanje, jer male sredine bez dobrog kontakta prema vladi veoma teško mogu da same funkcionišu. Još jednom, gospodine predsjedniče, hvala vam mnogo na svemu dosadašnjem, vašem trudu, vašem zalaganju za ovu našu opštinu i nadam se da ćemo i u buduće imati još bolju saradnju. Nakon razgovora sa opštinskim rukovodstvom, predsednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković posjetio je proizvodni pogon za obradu drveta u vlasništvu Dragana Trkulje. Ja kad sam planirao posjet ovde opštini Rudo, onda sam tražio i da posjetimo neko od privrednih kapaciteta, kao što smo i rekli. Veoma je značajno ovakvo rubnim opštinama da imate i te privredne kapacitete, odnosno ljude koji zapošljavaju i koji prave novu vrijednost, i to je budućnost svake opštine i svake sredine. I evo, danas smo ovde, Trade System, gospodin Trkulja, njegov brat, koji su ovde privatizovali ove kapacitete i evo, zadnjih 7-8 godina uspješno ovde rade i nadam se razvijaju se iz godine u godinu. Znači, osvajaju i nove proizvode, osvajaju nova tržišta. Oni su do sada radili pretežno srbijansko tržište, ali evo, već sada sa ovim troslojnim lijepljenim, da kažem, pločama ili elementima, oni već polako nastupaju na italijanskom tržištu, tako da imaju, kao što je i rekao, i svoje poslovne partnere i u Višegradu i na Ham Pjesku, i to je veoma važno da se ti manji drvoprerađivači povezuju kako bi mogli ispuniti sve zahtjevnije evropske uslove, evropska tržišta, i da na neki način jedan radi prorez, drugi radi neku doradu, treći radi finalizaciju, a onda neki u sljedećem koraku radi i stolariju i elemente i sve ono, i to je nešto čemu teži Republika Srpska. Mi treba svoje sirovine po pitanju drvne industrije, ono što nam je od Boga dato na ovim prostorima, to je drvni sortimenti, da ne napuštaju Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu onako, da ne kažem, u sirovom stanju, kako mi to kažemo, u trupcima, nego da napuste Republiku Srpsku upravo u finalnom proizvodu. Jer u finalizaciji imate valorizaciju vrijednosti, imate povećanje nekoliko puta te sirovine ili tog elementa, imate povećanje broja zaposlenih, i to je ono što je opredjeljenje Republike Srpske. Zato mi i podržavamo ovakve i slične ljude koji iz godine u godinu, iz dana u dan idu u suštini ka finalizaciji. I evo, samo prije, da ne kažem, godinu ili više dana, oni su radili isključivo elemente i izvozili te elemente. Danas su već otišli u ove lijepljene profile ili te lijepljene elemente, i sigurno možda u budućem periodu budu i sami radili finalni proizvodi. Znam da su to mladi ljudi, vrijedni ljudi, kao što je rečeno, to je neka porodična tradicija, i sigurno da će oni nastojati da u budućem periodu od ovoga naprave još veće preduzeće, još značajnije preduzeće sa većim brojem zaposlenih i sa većom finalizacijom. U tome će imati maksimalnu podršku Vlade Republike Srpske. Radimo, imamo zaposlenih oko 20-ak, imamo kooperanata još, imamo firmu iz Višegrada, iz Ham Pjeska, to sve kad se sastavi, nekih 40 ljudi. Kakav je privredni ambijent, pogodan za privrednike? Pa ovde smo, dobro, imamo mi tržište, mi inače radimo u Srbiji, njihovo tržište držimo i radimo ovim poslom 20 neka godina intenzivno. Inače prije, otac, to je porodična firma. Šta je u osnovi te proizvode?
obaveze? Pa rezana građa i sad prelazimo na finalizaciju, radimo ove elemente trosvojne, radimo ploče, što se tiče stolarije, počasti, materijala, svega. Pomalo učimo se. Načelnik opštine Rudo Dragoljub Bogdanović ugostio je u srijedu 31. avgusta u opštini Rudo Mladena Kovačevića, direktora tekstilne firme Mraz d.o.o. Sapala, Miroslava Vujičića, direktora Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i narodnog poslanika Iliju Taminđiju. Sastanak je imao za cilj da se ispitaju mogućnosti osnivanja ogranka ovog preduzeća u Rudom u okviru kojeg bi bilo zaposleno od 40 do 50 osoba. Opština Rudo podržala je inicijativu koja će biti realizovana uz podršku Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i iskazala spremnost da sa svoje strane osigura sve što bude potrebno za pokretanje tekstilne proizvodnje na prostoru opštine. Danas eto, imamo čast da nam je u goste došao direktor Fonda za zapošljavanje, naš poslanik i Ilija Taminđija i direktor i vlasnik firme Mraz Mladen Kovačević. Normalno pričali smo najviše o načinu kako zaposliti naše ljude ovde i eto otprilike zatvorili smo neku strukturu na koji način to da uradimo i nadamo se da će svi koji budu htjeli da rade, pretežno normalno ženska radna snaga, naći svoj angažman i da će moći da normalno da radi i da na dobrobit i opštine i svojih porodica. Ja im se i ovim putem zahvaljujem i želim da u buduće ovo što smo danas dogovorili da to i realizujemo i nadamo se u iduće nedelje već se to konkretizovati, tako da ćemo uskoro imati konkretne rezultate i krenuti u realizaciju dogovorena. Pitanje zapošljavanja u Republici Srpskoj se može isključivo riješiti ako sarađuju svi nivoji vlasti, lokalne zajednice, republičke institucije i naravno poslodavci sa druge strane. Evo, imali smo priliku da prisustvujemo jednom sastanku gdje smo načelno otvorili mogućnost otvaranja jednog proizvodnog pogona ovdje u Rudom i s te strane Zavod za zapošljavanje će biti logistička podrška kako poslodavcu, tako i lokalnoj zajednici, ono što mi radimo. To je finansiranje projekata iz godine u godinu i naravno naša, pored tih aktivnosti, naša aktivnost jeste i posredovanje u zapošljavanju, a evo došli smo, kao što sam rekao, sa poslodavcom da vidimo da li možemo naći potencijalnu radnu snagu za pogon koji bi on otvarao u nekom narednom periodu. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske ove godine izdvojio je značajna sredstva za zapošljavanje novih radnih mjesta kada su preduzetnici u pitanju, zatim tu je boračka populacija i ona lica kojima je ostalo godinu dana do zasnivanja odlaska u penziju. Pa evo, možete li nam reći koliko je tih sredstava ove godine doznačeno za opštinu Rudo? Znate, u početku smo, generalno imali smo dosta zahtjeva širom Republike Srpske, pa tako i u opštini Rudo. Gotovo svi zahtjevi su prošli iz opštine Rudo što su aplicirani prema Zavodu za zapošljavanje. Ostalo nam je, čini mi se, još 14 ugovora za samozapošljavanje domobilisanih boraca. Dakle, svi aplikanti koji su aplicirali iz Rudo, oni će imati mogućnost da se zaposle kroz naše projekte. Generalno, 3 puta smo povećavali sredstva, pošto je bilo dosta, dosta više zahtjeva. U konačnici, kada realizujemo sve programe, preko 6.000 radnika ćemo zaposliti u ovoj godini. Također, značajna sredstva izdvojena su ove godine i za pripravnike. Evo, oni već sutra, 1. septembra, kreću sa određivanjem pripravničkog staža i to je značajan broj pripravnika za opštinu Ruda. Tako je. Pa, mlad čovjek kad završi fakultet, nemoguće da nađe posao ako ne odradi tu prvu godinu pripravničkog. Kroz projekte smo omogućili djeci koja su završila fakultete, evo, da steknu tu prvu godinu iskustva i posle toga će biti vjerojatno konkurentni na tržištu rada, a dobar dio njih ostane u radnom odnosu. Negdje oko 50% nakon isteka projekta ostaje u radnom odnosu. Evo, danas smo tu na pozivu načelnika i rukovodstva opštine Rudo sa već provjerenim privrednikom iz Sarajeva Sapala, gospodinom Mladenom, sa direktorom Zavoda za zapošljavanje. Imali smo inicijalni sastanak vezano za otvaranje jednog tekstilnog pogona
u opštini Rudo, a mi smo ovde načelniku danas prenijeli neka iskustva vezano za ovu firmu, jer je ova firma otvorila pogon prošle godine u Nevesinju, a prošle godine u Foči. Imaju u Foči 90 zaposlenih, u Nevesinju u ovom momentu imaju 130 zaposlenih sa tendencijom širenja. Prenijeli smo mu pozitivna iskustva, načelnik i rukovodstvo opštine su izradili želju za zapošljavanjem isključivo ženske radne snage, jer ovde imaju taj problem i naravno da zadrže te radnice, da ne bi one išle preko granice ni u Priboj ni dalje iz Rudoga, i nadam se da će postići, da kažem, zajednički cilj, a zajednički cilj jeste upravo realizacija onoga o čemu smo danas pričali. Danas smo načelno obavili prvi sastanak, djeluje kao veliki potencijal. U narednom periodu ćemo imati, da kažem, istraživanje, da vidimo koji su to resursi kojima raspolaže opština Rudo. Razgovarali smo i sa predstavnicima udruženja koje broji 40 radnika. Oni su prije dolazili kod nas, dobijali su neke savjete kada su pokretali tu nevladinu organizaciju. Nadam se da će ovo da bude jedna ozbiljna priča i da ćemo uspjeti da realizujemo projekat otvaranja novih 40 radnih mjesta. Kad možemo očekivati neke prve korake što se tiče ove inicijative? Prve korake 9.9. ove godine, znači za par dana ćemo već da napravimo projekat i da obavimo razgovor sa potencijalnim kandidatima, da vidimo na koji način da izvršimo program obuke, prekvalifikacije, koje je to njihovo znanje. Tako da u krajem godine ćemo sigurno da se pokrenemo jednim malim dijelom. Trinaest pripravnika različitih obrazovnih profila koji su nedavno potpisali ugovore sa opštinom Rudo počeli su sa obavljanjem pripravničkog staža 1. septembra. Angažovanje pripravnika odvijaće se u sklopu projekta Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske, koji afirmiše zapošljavanje mladih sa visokom stručnom spremom. Na odrađivanje pripravničkog staža većina pripravnika čekala je po nekoliko godina, a kako ističu, za njih je ovo od velikog značaja kako bi u budućem periodu mogli položiti stručni ispiti, kako bi mogli dalje da se usavršavaju u svom polju rada. Evo, ja bih prvo u svoje ime i u ime svih ostalih pripravnika se zahvalio opštini, načelniku, koji su, znači, našli rješenje za nas da završimo to, jer to je veoma jedan bitan korak u zaposlenju i naravno jedan od prvih uslova za zaposlenje. Evo da nam kažeš koji je fakultet u pitanju i gdje ćeš biti raspoređen za odrađivanje pripravničkog staža? Pa to je Filozofski fakultet, odsjek za opštu književnost i bibliotekarstvo, i bit ću raspoređen u biblioteci u Rudom. Koliko ste dugo čekali na ovaj pripravnički staž? Pa dugo, mislim, dosta godina čekao sam to, međutim nije bilo sluha, zato, mislim, iako imam porodicu i sve, ali sad konačno se ukazala prilika za to. Evo, jutro ste imali prijem kod načelnika opštine Rudo povodom odrađivanja pripravničkog staža u narednih godinu dana, pa evo da nam kažete vaše utiske i kakav je značaj odrađivanja ovog pripravničkog staža za vas. Pa značaj je zato što sam diplomirao prije 10 godina, nisam imao priliku da sada da radim kao pripravnik, evo, pružava mi se šansa, nadam se da ću posle pripravničkog pokušati da nađem posao u struci. U toku pozdrava dobrodošlice načelnik opštine Rudo istakao je da se opštinska uprava trudi na sve načine da pomogne mladim ljudima. Imamo, znači, čast i zadovoljstvo da naših 13 pripravnika koji su, sa kojima je završena procedura, evo danas počnu sa radom. U ime lokalne zajednice, u svoje ime, čestitam im i želim da se dokažu i pokažu i da svoje znanje koje su stekli kroz školu, da ga i prezentuju. 13 smo mi potpisali, sa jednim je potpisao socijalno i sa drugim će potpisati Dom kulture. Dva pripravnika su na hidroelektrani Višegrad, jedan će da bude u poljoprivrednoj zadruzi, jedan će da bude volonter, tako da je to oko 19 ljudi koji će biti uključeni otprilike u svu priču oko pripravnika. Mislim da je to za našu opštinu nešto impozantno i iskreno se radujem što je tako, i eto, i ovaj put im želim da budu dobri i kad se sve ovo završi da budu dobri ljudi, da budu dobri domaćini, da budu dobri očevi, majke
i da ovo bude za njih jedna lijepa epizoda u životu ova godina dana. Ja im u ime ove opštine i naše lokalne zajednice želim sve najbolje. Nekim je sa srećom. Pripravnička obuka trajaće 12 mjeseci i odvijaće se u Opštinskoj upravi Rudo, odnosno za dio pripravnika u drugim pravnim subjektima, zavisno od njihovih zanimanja. Redovna godišnja skupština Udruženja penzionera opštine Rudo održana je u četvrtak 1. septembra. Na sjednici je razmatran izveštaj o radu upravnog odbora, završni račun udruženja za 2021. godinu, kao i plan prihoda i rashoda za 2022. godinu. Pored radnih tijela, skupštini je prisustvovao i načelnik opštine Rudo, Dragoljub Bogdanović. Ovo je redovna skupština Udruženja penzionera koja se održava jednom godišnje i na dnevnom je redu izvještaj o radu za prethodnu godinu i sljedeća tačka dnevnog reda je poboljšanje uslova članova Udruženja penzionera. Znamo da je u julu povećana članarina sa jedne konvertibilne marke na tri marke. Tako će doći sad do povećanja pomoći porodicama umrlih penzionera, bilo je 200 maraka, bit će 350 i jednokratni pomoći, ako ima uslova i sredstava, bit će što su bile do 300 maraka, 50 maraka, sad će biti do 400, 100 konvertibilnih maraka, a do 680 ako bude i ima sredstava u udruženju penzionera. Koliko imamo evidentiranih penzionera na području opštine Rudo? Opština Rudo broji 947 penzionera sa 1.7. tekuće godine. Koji su to najčešće problemi sa kojima se susreće ova populacija? Tu je mnogo problema. Populacija je stara, istrošena. Ne znam koji nisu problemi, da ne govorimo. Prvo COVID koji je ove hara 2-3 godine, pa sad je pošla i ova neka globalna recesija, ne znam ja šta se ovo dešava, inflacija, problemi su žestoki i teški za svo stanovništvo, a za penzionere da ne govorim, mogu ja nabrajati tu o zdravstveni, socijalni, svaki problem. Kako se borite sa tim problemima i da li ste zadovoljni sredstvima koje dobijate iz budžeta opštine Rudo? Pa slušaj, kad neko nešto daje, koliko god da, zadovoljan si. A je li dosta? Možemo pričati. Dobro došlo. Kad nemaš, koliko god dobiješ, dobro je došlo. Ja sam pozvan na ovu skupštinu i eto, bio sam kratko, pa će oni meni dostaviti zaključke na kraju i vidjet ćemo šta god bude mogla lokalna zajednica da pomogne. Normalno da će pomoći, to su ljudi naši i naši penzioneri. Do sada smo sa našim penzionerima imali finu saradnju i razumijevanje i kad se ima i kad se nema. Gledat ćemo sa budžetom za iduću godinu da probamo malo i da povećamo ta sredstva. Mi smo tu organizaciju stavili kao organizaciju od posebnog interesa za našu opštinu. To je naša skupština usvojila, tako da ćemo pokušati na sve načine da ih pomognemo. Jedan od tih načina će biti da vidimo iduće godine možda svaki dan ide autobus za Foču, jer to očigledno postaje problem. Također, mislim da se nismo možda mi dobro organizovali vezano za specijaliste koji mogu da dolaze ovdje češće, da ljudi ne moraju da idu za Foču. Ipak su to ljudi preko 65 godina i njima svaki tip, taj put ih više namuči nego što im pomogne. I o svemu ostalom, šta bude se postavilo kao problem, mi ćemo to pokušati da rješavamo u hodu i idemo dalje. Nedavno je Udruženje penzionera preregistrovano u organizaciju od opšteg interesa. Šta to znači za same penzionere? Pa za njih znači da će im biti jednostavnije. Nama je sve jedno kao opština, ali njima nije sve jedno i oni će jednostavnije da dolaze do sredstava i do pravdanja toga potrošenog. Ja ne sumnjam da će to da njima da mogućnost da budu još aktivniji da, i prema nama i da i u buduće šta god bude trebalo, mi smo otvoreni za njih i tu smo pa da se pomažemo šta ćemo. U
četvrtak 1. septembra počela je nova školska 2022-23. Godina za sve učenike na području opštine Rudo. Tim povodom načelnik opštine Dragoljub Bogdanović obišao je škole u Štrpcima, Uvcu, Budimli i Rudom kako bi učenicima poželio srećan početak nove školske godine. Učenicima prvih razreda ispred lokalne uprave uručio je prigodne poklone. Evo danas nam polaze prvačići, počinje školska godina, pa eto ja im je ovom prilikom čestitam njima, roditeljima, čestitam našim učiteljima, nastavnicima, profesorima, želim im uspjeh u svemu tome i kao i do sada imat će podršku lokalne zajednice. Mi smo inače oko 10.500-11.000 maraka opredijelili za besplatne knjige za učenike 5. razreda, za djecu gdje roditelji ne rade ili djecu koji nemaju jedno od roditelja, kao i za povratnike. To je otprilike obuhvaćeno 54 učenika na našoj opštini. Oni su dobili besplatne udžbenike, a našim prvacima uobičajeno dijelimo poklone i želim da se sa njima ponosimo i da nam budu dobri đaci. Ono što također treba naglasiti je da je osnovna škola Boško Buha dobila značajna sredstva za rekonstrukciju i adaptaciju i da će se omogućiti mnogo bolji uslovi za školovanje. Tako je. Glavna, da kažem, škola u Štrpcima je, opredeljena su sredstva 65.000 za zamjenu stolarije i to će biti urađeno. Da kažem, ovih dana, kao i raspisana javna nabavka za zamjenu krova, tu smo dobili sredstva, za stolariju smo dobili od Ministarstva financija, za krov i zamjenu krovne konstrukcije dobili smo od naše predsjednice Željke Cvijanović. U svakom slučaju hvala im i nama kao maloj opštini to znači i mi ćemo nastaviti dalje saradnju sa njima i očekujemo i dalje pomoć i mi ćemo to opravdati u svakom slučaju. Prije svega ja želim učenicima i nastavnicima da poželim sretan početak nove školske 2022-23. godine. Osnovna škola Boško Buha je krenula spremna u narednu školsku godinu. Učenici su u klupama, nastavni kadar je verifikovan, tako da sve je spremno za početak škole i za početak učenja. Koliko će ove godine učenika pohađati vašu školu i koliko imamo upisanih prvačića? Ukupan broj učenika koji škola broji je 115, imamo upisanih 13 prvačića i imamo dva novo upisane učenika koja nisu prvačići, ali su nam eto došli da upišu našu školu ove godine. Ono što je interesantno je da imamo učenika koji dolazi čak iz Nikaragve. Da. To je Francisco, on je naš novi učenik od ove školske godine, dijete i našeg odavde čovjeka. Francisco će krenuti za sad u 5. razred, dok ne uskladimo njegov sistem obrazovanja sa našim. Nadam se da će usvojiti jezik, da će se uklopiti lijepo u razred i da će postati dio našeg kolektiva, da kažemo, i dio naše škole. Također imamo još jednog učenika, Vasilija Gazdića, on nam je novi učenik i on nam je 4. razred, također od ove godine. U najavi imamo i nove projekte, pa evo, hoćete nam nešto reći, šta će se to raditi u osnovnoj školi Boško Buha? Da, imamo nove projekte u najavi, imamo ulaganje u školu, to jest ulaganje u objekte škole. Iako škola je mala, broj 115 učenika, mi ipak od tih naših 115 učenika moramo da se brinemo kao da ih imamo daleko više. Oni zaslužuju svakako dobre materijalne i prostorne uslove za nastavu. Ove godine u okviru investicionih ulaganja školi je odobreno od Ministarstva financija 80.000 konvertibilnih maraka, a također iz kabineta predsjednice Željke Cvijanović dobili smo poklon od 50.000 maraka. Od te zajedničke sume, da kažemo, kad se sve sastavi, izvršit će se sanacija krova u centralnoj školi u Štrpcima i izvršit će se stavljanje nove stolarije u centralnoj školi u Štrpcima. To je takozvano utopljavanje škole, jer škola svakako ima problem sa grijanjem, to jest zbog loše stolarije koja od 70. godina nije ni obnavljana. Malo smo imali hladnije dane u toku zime, ali nadam se da će to sada biti sve rješeno. I u nekom narednom periodu nadam se i fasada, tako da će nam i ta škola zablistati u punom sjaju. Kada se očekuje početak tih radova?
Tenderska procedura je u toku, očekujemo da će radovi biti okončani prije zime, dakle dok je ovo finog vremena. To zavisi od investitora i od izvođača radova. Uglavnom, mi smo spremni kad god bude bilo da se to uradi, da to bude lijepo i da se omoguće za svi uslovi za učenike i za radnike za normalan rad i učenje. Danas je i načelnik opštine Rudo, Dragoljub Bogdanović, posjetio vašu školu i uručio prvačićima prigodne poklone. Tačno, svake godine upriličavamo prijem prvaka, dakle idemo u svaku našu školu, što je zapravo i prilika da se svaki školski objekat obiđe i da se vidi u kakvom je stanju, koliko ima učenika i tome slično. Ove godine smo išli u naše tri škole u kojima imamo prvačiće na Uvcu, u Štrpcima i u Budimliji, i ovom prilikom zahvaljujem se predstavnicima opštine koji su i ove godine i kao i prethodne posjetili te naše prvake, razgovarali sa roditeljima, jednostavno poželjeli im sretan početak nove školske godine, donijeli im poklone, škola je priredila poklone da toj djeci zapravo taj prvi školski dan ostane u jednom finom sjećanju, kao što i svima nama pretpostavlja. I u osnovnoj školi Rudo zvaničan je početak nove školske godine. Dobrodošli su đacima prvacima, pripremili su stariji drugari sa svojim učiteljicama. Danas je i u osnovnoj školi Rudo počela nova školska godina 2022-2023. kao i ostatku naše republike. Upisano je 141 učenik, raspoređeni su u 10 odjeljenja. Prvačića smo ove godine imali 12, njih će učiti učiteljica Marija Mitrović. Danas je priređen i svečani prijem prvačića, gde je prisustvovao i načelnik opštine koji im je uručio skromne poklone. Priredbu su pripremili njihovi drugari iz starijih razreda, a nastava u ovoj školskoj godini zastupljena je u skladu sa nastavnim planom i programom i sve predmete realizuju stručno zastupljeni nastavnici. Ove godine i pored epidemiološke situacije nastava se odvija tradicionalno, onako kako je to bilo i pre pandemije. U ime kolektiva osnovne škole Rudo želim srećan početak svim učenicima, roditeljima i nastavnom osoblju. Nadam se da ćemo pre svega zdravi završiti ovu školsku godinu, da ćemo ostvariti i realizovati sve ono što je planirano godišnjim programom rada škole i da će iza nas biti još jedna uspešna nastavna godina. Svake godine broj upisanih đaka prvaka se smanjuje, što je evidentno i na području opštine Rudo, gdje je ove godine upisano samo 19 prvačića. Nadamo se da će ovaj trend da se promijeni i da ćemo u buduće imati veći broj upisane djece u prvi razred.